Prema prognozi meteorologa, u četvrtak nas očekuje oblačno vreme sa susnežicom i snegom, na jugu i sa kišom. Vetar će biti umeren i jak, severni i severoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 2, a najviša dnevna od 1 na severu do 4 stepena na istoku i jugu. Izdato je upozorenje na poledicu ili zaleđivanje mokrih površina, a moguće je formiranje ili povećanje snežnog pokrivača. U jugozapadnom delu Srbije na snazi će biti žuti meteo alarm, što znači da vreme može biti potencijalno opasno. Vremenske pojave koje su prognozirane nisu neuobičajene, ali je potreban oprez ako planirate aktivnosti koje su izložene meteorološkom riziku. Treba nastaviti sa informisanjem o očekivanim meteorološkim uslovima i ne preduzimati nepotrebne rizike. U većem delu zemlje će biti narandžasti meteo alarm zbog snežnih padavina. U petak će biti oblačno, u većini krajeva sa snegom i formiranjem i povećanjem visine snežnog pokrivača u visini od 10 cm za 12 časova. Više padavina očekuje se u jugozapadnim, zapadnim i centralnim krajevima Srbije. Vetar će biti umeren, povremeno jak, severni i severozapadni. Najniža temperatura će se kretati od minus 2 do 1, a najviša od 1 do 4 stepena. Slično vreme zadržat će se i u subotu sa maksimalnom temperaturom od minus 2 do 2 stepena. Više padavina bit će u jugozapadnim, zapadnim i centralnim predelima Srbije. Blago poboljšanje biometeorološke situacije danas će dovesti do delimičnog smanjenja tegoba kod svih hroničnih bolesnika. Mogući su glavobolja i nervoza kod osetljivih osoba. Međutim, u četvrtak će biometeorološke prilike nepovoljno uticati na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičare. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu neraspoloženja, pospanosti i glavobolje. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja.